naučite da čitate između redova. Da li su tenzije u raspravi o opstanku pojedinih štampanih medija odraz nespojivih pogleda na slobodu medija? O aktuelnoj medijskoj situaciji govore pisac i novinar Muharem Bazdulj i potpredsjednik NUNS-a i urednik Kikindskih novina Željko Bodrožić. Gost emisije je i Petar Peca Popović, kolumnista Blica, najcenjeniji rock kritičar u regionu, koji izložbom u biblioteci grada Beograda obeležava 50 godina novinarskog rada. Presija najavljuje i premijeru filma Zarobljeno vreme, reditelja Milana Nikodijevića, putovanje s Pecom Popovićem kroz emotivni zavičaj i godine u kojima je rock'n'roll bio važan. Presija, četvrtak, 9 uveče, RTV 1.